U Novom Sadu se nižu poslovni susreti, a današnji regionalni forum je u Privrednoj komori Vojvodine okupio 180 učesnika iz 20 zemalja. Akcenat je na temama iz poljoprivrede, prehrambene i metaloprerađivačke industrije i informacionih tehnologija. Vojvodina kao motor razvoja Srbije sa razvijenom privredom uz prehrambeni sektor sada je poznata i u sferi autoindustrije. U spoj tradiciji savremenih trendova predstavljena je učesnicima poslovnog foruma. Zahvaljujući događajima kao što je regionalni poslovni forum, Novi Sad i pokrajina Vojvodina postali su sinonimi za poželjno poslovno okruženje, istakla je predsednica pokrajinske vlade Maja Gojković. Ukupna agrarna spoljnotrgovinska robna razmena autonomne pokrajine Vojvodine u periodu od januara do septembra ove godine iznosila je 2,5 milijardi evra i veće za više od 12% u odnosu na isti period 2023. godine. Predsednik Skupštine Vojvodine Balint Juhas izjavio je da se ključ privrednog razvoja nalazi u trouglu znanja koji čine obrazovanje, istraživanje i inovacije. AP Vojvodina je osnovala institut Biosense koji je uličenje te primene znanja u svakodnevnom životu. Imali smo priliku da otvorimo prvu digitalnu farmu pa i prvo digitalno selo. Uprkos otežavajućim okolnostima po svetsku ekonomiju, naša privreda postiže rekordne rezultate, podsjetio je predsednik Privredne komore Vojvodine Vladimir Gak. Imamo u 2023. godini 4,6 milijardi evra direktnih stranih ulaganja, u prvih 9 meseci ove 2024. godine imamo 3,2 milijarde. Organizatori 7. regionalnog poslovnog foruma su AP Vojvodina, Privredna komora, Razvojna agencija i Skupština evropskih regija, koja okuplja više od 150 regija.